الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uvažena braćo, poštovane sestre, uvaženi gledatelji, mi se vraćamo komentaru hadisa iz vjerodostojne zbirke imama Buharije, poglavlje edeba i poglavlje etike. Počeli smo samo jedan hadis u kojem imam Buharija počinje da govori kakav je bio odnos Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam prema djeci, nakon što smo govorili odnos prema roditeljima, nakon toga znači odnos prema rodbini. Logično je nekim, hajde kažemo, logičnim slijedom je kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odnosio se prema djeci, pa smo citirali onaj poznati hadis od Umu Halid, koji je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam vidio u jednoj lijepoj odjeći, pa je pohvalio do te mjeri da je dopustio da se igra sa njegovim poslaničkim pečatom na njegovim leđima. Nakon toga 5994. hadis govori se od Ebu Nu'mana: bio sam svjedok kada je Ibnu Omara radijallahu ta'ala jedan čovjek pitao za krv komarca, pa ga je Ibnu Omer upitao: odakle si? Iz Iraka, odgovorio. Tada je Ibnu Omer rekao: pogledajte ovoga, pita me za krv komarca, a ubili su vjerovjesnikovog sallallahu alaihi wasallame unuka Huseina. Svojim sam ušio čuo kada je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: njih su dvojica na ovom svijetu moja dva cijeta bosiljka. Pogledajte jedan hadis kojeg imam Buharija citira, znači samo zbog zadnjih riječi, iako pažnja generalno gledajući sva u hadisu je usmjerena na nešto drugo. Prenosi ovaj Ebu Nu'man da je bio svjedok kada je čovjek došao Ibnu Omeru. Abdullah ibn Omer, sin Omerovom, dolazi mu čovjek. Abdullah ibn Omer je bio poznat da je dosljedno slijedio Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, pa mu dolazi čovjek i pita ga propis krvi komarca ili mušice ili nečega, znači od tih insekata. Pa kaže Abdullah ibn Omer, nije mogao da otrpi, pa mu kaže: pogledajte ovoga, odakle si? Iz Iraka. Pa kaže: vi ste pustili krv, ubili ste nedužnog unuka Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam Huseina radijallahu ta'ala anhu, a sada dolazite i pitate kakav je propis krvi komarca. Vi ste trebali, to su vaši prioriteti u životu, vi ste trebali da pitate o krvi i o vašem postupku kada ste ubijali unuka Božijeg poslanika. I onda on kaže: a ja sam čuo Allahu poslanika alejhi salatu vesselam do Hasanu i Huseinu, kaže, njih dvojica, Hasan i Husein, na ovom svijetu moja su dva cvijeta ili dva bosiljka. Kažu islamski učenjaci, komentar ovog hadisa jeste kao što se mi cvijeće, znači buke cvijeća, miriše i hajde da kažemo čovjek uživa u tom cvijeću, tako i Allahov poslanik izražava svoj odnos prema njegovim unucima, kaže: oni su moje mirisno cvijeće, oni su moji bosiljci, znači moj odnos prema njima je kao što čovjek se odnosi prema mirisnom cvijeću. Nakon toga 5995. hadis od Aiše radijallahu ta'ala anha, prenosi se da je kazala: došla mi je žena koja je prosjačila sa dvije male djevojčice. Kod mene se zatekla samo jedna jedina hurma, jedna datula, pa sam joj dala tu datulu, ali ju je ona popolovila svojim djevojčicama, a zatim ustala i otišla. Dovalo je ušao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, pa sam mu to ispričala, a on reče: ko bude čime obskrbio ove djevojčice i prema njima lijepo se odnosio i postupao, one će mu biti zaštita od vatri. Jedan veoma lijep, interesantan hadis koji nosi u sebi mnogo, mnogo koristi. A Aiša radijallahu ta'ala pripovijeda da jednog dana došla kod nje prosjakinja i ta prosjakinja sa sobom imala je dvije djevojčice. Kaže Aiša: ja u svojoj kući nisam našla ništa do jednu datulu. Allahu ekber. Allahu ekber. Pogledajte skromnosti kuće Božijeg poslanika. On je bio prijesednik državi. On je bio, znači, najodabraniji Allahov rob koji korača zemljom. Da je htio da, znači, brdo zlata ima, uzvišeni Allah bi mu to dao, u njegovoj kući samo jedna datula. Ne da je to, hajde da kažemo, zdjela datula. Jedna datula, samo jedna šljiva, kao kod nas šljiva. S druge strane, pogledajte Aishu radijallahu ta'ala i njeno dobročinstvo. Pogledajte njenu darežljivost. Umjesto da kaže: šta znači jedna datula, to ću ja pojesti, nemam ništa i to je to, a Aiša kaže: pa sam toj ženi dala.
Prvo, znači, imamo korist iz ovog hadisa kako skromno je živio Allahov poslanik sa svojim suprugama. Jedna stvar. Druga stvar, velika korist Aisha daje tu datulu, ne podcijenjuje sadaku. Nama se nerijetko desi da nam neko traži sadaku, imamo možda pola marke ili 10 feninga, pa gdje ću to dati? Dadni! Aisha je dala sadaku jednu datulu. Kaže, treća korist iz ovog događaja, ta žena nije sebi uzela tu datulu, već je uzela, popolovila je tu datulu i dala tim djevojčicama. Allahu ekber. Pa taj prizor koji je vidjela ta Aisha od te ženi, zadivio je. Pogledajte kolika je ljubav roditelja prema djetetu. Allahu ekber. Kolika je ljubav roditelja prema djetetu. Ja sam o tome i nekada govorio, kada bi samo djeca, kada bi naši omladinci shvatili koliko njihovi roditelji njih voli, koliko njihovi roditelji želi da oni uspiju u životu, koliko njihovi roditelji paze na njih i koliko bi voljeli da uspiju u životu onome što im koristi. Koliko je teško roditeljima kada vide njihovo dijete da ne uči u školi, da znači da ide, konzumira alkohol, konzumira duhan, konzumira nargilu, da laže, da ima kriminalni dosije i tako i tako. Kako to teško pada roditeljima? Pogledajte, ove žene uzima datulu, polovi datulu i daje jednoj čerci i drugoj čerci pa pola datule. Pa je to fasciniralo Aishu radijallahu ta'ala anha, pa kada je došao Allahov poslanik, ona mu je tu ispričala. Nije mogla, znači, da mu to ne ispriča, pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko bude, znači, jednostavno opskrbljeni, ko bude nadzirao i odgajao, kaže, nešto od svoje ženske djece. Mi smo jučer o tome govorili, da Allahov poslanik u vjerodostojnom hadisu kazao, ko ima dne 3 djevojčice, pa bude pažljiv prema njima i lijepo i odgoji do njihovog punoljetstva, one će mu biti zastor od 2-3. Pa je ustala jedna žena i kazala, Allahov poslanik, a šta je ko ima dne 2 djevojčice? Pa je Allahov poslanik kazao, i 2 djevojčice. Znači, tu je vjerodostojan hadis. Ima hadis da je pitali i za jednu, ali taj hadis, pitanje je da li je vjerodostojan. Ali vjerodostojan hadis da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazao, ko ima dne 2 djevojčice i bude pazio na njih, odgajao ih, one će mu biti zastor i zaštita od 2-3. Pa u ovom hadisu Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko bude imao nadzor nad nekom ženskom djecom, pa se prema njima bude lijepo obhodio i ponašao, odgajao ih, one će mu biti zaštita od 2-3. Ali Allah najbolje zna, znači, Imam Buharija ovaj hadis je citirao ovdje zbog dvije stvari, zbog odnosa ove majke, prosjakinje prema njezinoj djeci, a s druge strane, zbog toga što Allahov poslanik posebnu nagradu obećao onima koji se brinu i paze i odgajaju žensku djecu. Pa smo sinoć govorili da je bilo selefa, ljudi iz prvih generacija koji su ispravno razumijevali vjeru, pa kada bi žena rodila, znači, muško dijete, oni bi govorili, za muško dijete ne postoje nikakve posebne nagrade, već posebne nagrade su za žensku djecu. I nažalost i mi danas imamo naroda koji je potegao tu genetiku džahilijetsku, pa ljudi kritikuju svoje supruge kada im supruga rodi 1, 2 ili 3 ženske djece, umjesto da ljubi tu suprugu i da je nagrađuje što je rodila, što je dijete zdravo, što bi rekao naš narod, tupavo, i putem tije dječice može zaraditi džennet, čovjek dođe na muku, pristaje ženi i kaže, što si rodila dijete žensko, još ako jedno dijete rodi žensko, ja ću te razvesti. Pravi onaj pravcati džahilijet. Nakon toga, 5996. hadis, kaže se, od Ebu Katade radijallahu ta'alanu, izašao je pred nas Allahu poslanik alejhi salatu ve selam sa Umamom bint Ebu el-As na ramenima i tako klanjao spuštajući kada bi bio na ruku i dižući kada bi se on dizao. Ovaj hadis je ovdje spomenut u jednoj kraćoj verziji, spomenut je on na drugim mjestima u jednoj široj verziji, ali, znači, pogledajte odnosa Allahog poslanika. Svi ovi sada hadisi, Imam Buharija želi da nam pojasni kako se Allahog poslanik odnosio prema djeci. Pa kaže Ebu Katade, jedne prilike Allahov poslanik je izišao da nas predvodi u džemat, Allahu ekber. Predvodi Božji poslanik alejhi salatu ve selam džemat na svoja ramena ili u svoje naručje, uzeo je svoju unuku Umamu i tako klanjao. Klanja i drži dijete. Kada ode na seždu i na ruku spusti dijete. Opet kad ustane na drugi rekat, opet uzme svoje dijete. Pogledajte milosti Allahov poslanika alejhi salatu ve selam prema djeci. Imamo vjerodostojne hadise da stoji da je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam znao biti na minberi.
drži hudbu i vidi Hasana ili Huseina kako idu, malehna dječica, padaju, ono, hajde kažemo, ko mala djeca idu, Allahov poslanik siđe sa minberi, uzme i povede i postavi pored sebe na minberu. Jedne prilike, jedan od ashaba, znači klanjao je sa Božijim poslanikom, pa se odužila sežda Božijeg poslanika izuzetno dugo, kaže pa više nisam mogao odoliti, pa sam podigla u glavu da vidim da se nije šta vanredno desilo Božijem poslaniku, pa sam vidio njegovog unuka da je zajahao na leđa Božijeg poslanika i sjedi tako. Pa sam se, kaže, vratio na seždu, pa je Božiji poslanik nakon namaza pojasnio, a sahaba kaže, možda se čudite zašto sam odužio seždu, kaže, ovaj moj sinčić, iako je to unuk, moj unuk ovaj, kaže, zajahao me bukvalno, pa nisam htio da mu remetim njegov ugođaj i čef, dok on nije sam sišao sa mene, nisam htio da se vratim sa seždi. U ovom hadisu kojeg imam Buharija ovdje citirao, Allahov poslanik klanja sa svojom unukom i nosi je u naruč. Zamislite danas šta bi naš džemat uradio kada bi došao imam sa svojim djetetom i klanjao i u naruču držao svoje dijete. Ali pogledajte ashabe i pogledajte Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, zato smo jučer i kazali laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasene, doista vi u Allahu poslaniku imate divan uzor. Znači, nama nije problem ako naša djeca idu u nargila barove, ako idu u kafane, ali ako dođu u džamiju, to je najveći problem, što će djeca u džamiji, ne možemo mi klanjati od djeci. Nakon toga u hadisu od Ebu Hureyri, hadis 5997. od Ebu Hureyri radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam poljubio je Hasana, sina Alinog, u prisustvu ashaba koji se zvao Akra ibn Habis et-Tamimi, koji je kod njega sjedio, pa je Akra rekao, ja imam 10 djeci, ali nikada ni jedno nisam poljubio. Tada je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam pogledao njega i rekao mu, ko prema drugima nije milostiv, neće ni drugi biti milostivi prema njemu. Allahu ekber. Pogledajte, ono što mene fascinira u ovom hadisu jeste činjenica kakvi su ljudi bili kojima je Allahu poslanik poslan. Ti, ajde da kažemo, ljudi iz pustinje, kakvo je njihovo srce bilo tvrdo da čovjek je vidio Božijeg poslanika kako ljubi svoga unuka. Pa se začudio, kaže, zar vi ljubite svoju djecu? Ja, kaže, imam 10 djeci. Nikad ni jedno od te svoje djece nisam poljubio. Allahu akbar. Allahu akbar. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao onaj hadis koji je opet isto jedno veliko pravilo u obhođenju prema ljudima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, men la yerham, la yurham. Onaj ko nije milostiv, ni prema njemu se neće biti milostivo, ni od strane ljudi, niti od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa znači, ono što možemo iz ovog hadisa naučiti jeste da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, njegov sunnet je bio da je ljubio svoju djecu, da je ljubio svoje unuke. Isto tako da srca ljudi kojima je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam poslan, zaista znači čudo da čovjek kaže sam o sebi. Da je to neko njemu rekao, možda bi rekli, pa dobro, nisi vidio, možda ne znaš. Čovjek sam o sebi kaže, ja imam 10 djeci, nikad nijedno nisam poljubio. Allahu akbar. Pa mu onda Allahov poslanik jednostavno, bukvalno, ono, no comment, šta ti mogu ja? Imate drugi rivajet u kojima kaže, šta ti ja mogu ako je Allah iz svoga srca izvukao i uzeo milost i rahmet? Kaže Allahov poslanik, la yerham, men la yurham, onaj ko nije milostiv, neće se ni prema njemu biti milostivo. U hadisu 5998. od Aiše radijallahu ta'ala se prenosi da je kazala, jedan beduin došao je kod Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i rekao mu je, vi ljubite djecu, a mi ne ljubimo. Kaže Allahov poslanik mu je rekao, ja nisam kriv što ti je Allah iz srca uklonio milost. Rekao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Čovjek se čudi, kaže, vi ljubite djecu, mi ne ljubimo. Allahov poslanik mu odgovara i kaže, šta ti ja mogu ako je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala iz svoga srca uklonio milost i rahmet prema dječici. Zato je čudno kad insan sluša i čita šta se znalo desiti u zadnjoj agresiji kroz koju su prošli Bošnjaci, muslimani,
u Bosni, kada vidite kako su neprijateljski vojnici znali biti neraspoloženi prema dječici, dijete koji se tek rodi da ljudi uzmu i da mu otkinu glavu i da ga ubiju. Znači, koliko je to daleko od insanstva, ostavi religiju, ostavi vjeru. Čovjek može mrziti čovjeka koji je stariji, koji nešto vjeruje, koji nešto zna, ali da čovjek mrzi malo dijete. Zato kaže Allahov poslanik, šta ti ja mogu ako je Allah iz tvojih grudi odstranio milost i rahmet? Men la jerham la jurham, onaj ko nije milostiv i prema njemu se neće biti milostivo. Nakon toga onaj poznati hadis 5999. hadis od Omera radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, dovedeno mu je rublje zarobljenici, među kojima je bila jedna žena. Ona je među rubljem tražila i dojila djecu, a kada je pronašla svoje dijete, priljubila ga je uza stomak i podojila. Tada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem upitao svoje ashabe, šta mislite, da li bi ona svoje dijete bacila u vatru? Ne bi, odgovorili su ashabi, ako bi mogla da to izbjegne da ga ne baci. Potom je Allah poslanik alejhi salatu ve selam kazao, Allah je milostiviji prema svojim robovima nego što je ova žena milostiva prema svome djetetu. Allahu ekber. Ovo je jedan veličanstveni, veliki hadis, dosta puta smo ga citirali. Iz ovog hadisa se mogu uzeti mnoge pouke, mnoge poruke. Znači, Omer radijallahu ta'ala na početku kaže, Allahov poslanik alejhi salatu ve selam bio u situaciji da je sjedio sa svojim ashabima, pred njim je bilo roblje. Pa je vidio jednu ženu koja je tragala svoje dijete, pa kada ga je uzela, prigrlila ga je i nahranila ga je. Pa je Allahov poslanik iskoristio, i to je bio metod Božijeg poslanika alejhi salatu ve selam, kada bi vidio nešto, pokušao je da to poveže ljudima, zato što se to ljudima urezalo u sjećanje, da im to poveže sa islamom. Pa kaže Allahov poslanik, pita ashabe svoje, šta mislite, vidite koliko ova žena voli svoje dijete. Da li bi ona ovo dijete bacila u vatru? Kažu Allahov poslanik, ako bi ikako mogla da ga ne baci, ne bi ga bacila. Pa onda Allahov poslanik opet postavlja jedno veliko pravilo. Allah je milostiv prema svojim robovima više nego što je majka milostiva prema ovom djetetu. Allahu akbar. Ovaj hadis, braćo moja draga i cijene sestre, otvara vjernicima, otvara svim ljudima na planeti vrata ka uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Vi samo zamislite, pogledajte nas ljude na dunjaluku. Kada imate dijete, pa ga jednom nešto zapovidiš pa ne uradi, pa dva put pa ne uradi, pa tri put pa ne uradi, kako se naljutiš na svoje rođeno dijete. A pogledajte danas na planeti koliko je grijeha koji Allah zabranio, strogo zabranio, i ljudi to čini. I Allah subhanahu wa ta'ala opet ljudima ne pošalje kaznu. Allah subhanahu wa ta'ala ne uništi. Allah subhanahu wa ta'ala ih ne kazni. Kolika je milost uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala prema njegovim robovima? Pa Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, doista je Allah više milostiv. Milostiviji je on prema svojim robovima nego što je ova majka milostiva prema svome djetetu. Isto tako, sljedeći hadis pod naslov je Allah je milost dao u stotinu dijelova. Od Ebu Huriri radijallahu ta'ala se prenosi da je čuo Allahog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao, Allah je milost dao u stotinu dijelova. Kod sebe je zadržao 99 dijelova, a na zemlju je spustio samo jedan dio. Od tog jednog dijela, samilost stvorenja jednih prema drugima, pa i to što kobila ili konj diže svoju kopitu sa ždrijebeta bojeći se da ga ne povrijedi. Jedan veličanstven opet hadis koji ljudima otvara velika vrata, spoznaje koliko je milostiv uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala prema njegovim robovima. Svakako, mi smo dosta puta govorili i nema smetnje da se znači to ponovo ponovi i spomeni, život vjernika na dunjaluku treba da bude između straha od Allahove kazne i nade u Allahovu milost. To je poput dva krila ptici. Ako ptica slomi jedno krilo, nemoguće da leti. I čovjekov život, čovjek kada čuje ovakve hadise, uzvišeni Allah ima stotinu milosti. Jednu je spustio na zemlju. I ono što mi vidimo međusobno, da majka voli dijete, dijete voli majku,
pa čak životinja, Božji poslanik navodi primjer konja ili kobile koja digne svoju kopitu, ne želi da stane na svoje, znači mladunče, sve je to sastavni dio jedne milosti, Allahu ekber. A 99 milosti uzvišeni Allah ostavio je kod sebe da se njima putem ti milosti smiluje svojim robovima na sudnjem danu. Pa je Allahova milost velika, ali je problem što ljudi nekada želi Allahovu milost da postignu grijesima. Allahova milost se može postići dobrim djelima. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže da on kao poslanik neće u džennet ući zbog svojih djela. Mi generalno ne možemo uraditi djelo zbog kojeg ćemo zaraditi džennet. Džennet je mnogo skuplji da bi ga neko zaradio, već mi možemo zaslužiti svojim postupcima Allahovu milost, pa Allahovu milošću ući u džennet. To je veoma bitno. Allahova milost je velika, ali kome? Onome ko se trudi da postigne Allahovu milost, a ne da čovjek neprestano radi ono što srdi njegovog gospodara. Ono što je došlo u vjerodostojnim argumentima da su počinioci tog dijela prokleti, da uzvišeni Allah u njih neće gledati. Koliko je hadisa u kojima Allah u poslanik kaže uzvišeni Allah neće pogledati u toga, toga i toga na sudnjem danu. Neće pogledati, prokleti su, daleko su, udaljeni su. Pa znači da, ovo je velika milost. Allahova milost je velika, ali kome je velika? Svi mi imamo grijeha. Pa nam je potrebno da se nadamo da će nas ta Allahova milost, ako Bog da, obuhvatiti. Ali ne da svjesno ne klanjam, ne postim, ne dajem zekat, ne nosim hijab, idem u kladionicu, varam, kradem, ubijam, psujem, potvaram i onda kažem Allah je milostiv. Allah je milostiv sigurno, ali Allah i žestoko kažnjava. Pa je veoma bitno da čovjek ispravno shvati ove hadise. Ovi hadisi nam otvaraju jedna velika vrata nadi. Kada čovjek pogriješi, šeitan ga nadvlada, kaže Allah je milostiv, ja ću se pokajati. Allah će primiti moje pokajanje. Allah je tawwab, ali ne, ja svakodnevno činim grijehe. Ne radim nešto što će me Allahu približiti i onda se, hajde kažemo, na tu foru vadim. Allah je milostiv. Da. Allah je milostiv, ali isto tako Allah žestoko kažnjava one robove koji su svjesno činili ono što je zabranjeno. Nakon toga kaže se u novom podpoglavlju ubistvo djeteta i straha od siromaštva. Znači novo poglavlje, nakon što smo vidjeli kako se Božji poslanik ophodio prema svojoj djeci, svi mi bi trebali da se trudimo da nam Božji poslanik bude uzor u svemu tome i vidjet ćemo još drugih hadisa da je znao Božji poslanik uzeti malo dijete, staviti ga u sebi u krilo, pa bi to dijete pomokrilo odjeću Božjeg poslanika, alihi salatu wasalam, Allah poslanik nikada nije reagirao, znači ljutito ili srdito. U ovom hadisu stoji, odnosno u ovom podpoglavlju, ubistvo djeteta i straha od siromaštva, jedan od velikih grijeha. Nažalost, danas živimo u vremenu kada ljudi itekako čine mnogo ubistava putem jednog termina koji je u celofan zamotao mnoga ubistva danas, a to je takozvani abortus. Koliko je danas u svijetu samo abortusa? I kada većinu ljudi pitate zašto abortus, pa zato čime ću hraniti svoje dijete, nemam posla i tako dalje. Kao da je insan taj koji daje svoje djeci na faku. Pa poslušajmo ovaj hadis kojeg svakako bilježi Imam Buharija, hadis 6000 broj 1. Upitao sam Allahu poslanika alihi salatu wasalam, Allahu poslaniče, koji je grijeh najteži? Pa mi je kazao da Allahu koji te je stvorio pripišeš sudruga. Znači o tome smo već nekoliko puta govorili, najteži grijeh u islamu koji čovjek može učiniti jeste širk. Da čovjek pripiše sudruga uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala u nekom od onih stvari koje smo spominjali, da li u njegovom rububijetu, da je on gospodar zemlje i nebesa, da li u njegovom uluhijetu, da ne može se činiti ibadet nikome osim Allahu, ili
u njegovim imenima i svojstvima. U sve ove tri stvari imamo mogućnost, odnosno ljudi čine širk Allahu subhanahu wa ta'ala, da li u pogledu toga da tvrde da je neko drugi stvorio zemlju i nebesa, da li da čine ibadete nekom drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, ili da smatraju da neko ili nešto ima svojstva koja liče svojstvima uzvišenog Allahu subhanahu wa ta'ala, stavljajući nekoga svjesno ili nesvjesno na nivo sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. To je najveći grijeh kojeg Allah dželešanu, kao što je došlo u Kur'anu, inna Allahe la yaghfiru an yushrake bih wa yaghfiru ma dune zalik, Allah neće nikome oprostiti da mu širk učini. Neće mu oprostiti ako umri sa tim širkom. Ako je neko učinio širk pa se pokaja, Allah će mu primiti pokajanje. Ali ako čovjek umri sa širkom, Allah mu to neće oprostiti. Ako čovjek umri sa nekim drugim grijesima, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala može mu na sudnjem danu oprostiti i bez pokajanja, osim širka. Pa kaže Abdullah, pitao sam Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, Allahu poslanik će reći mi koji je najveći grijeh? Kaže da Allahu koji te je stvorio pripiše sudruga. A koji onda? Da ubiješ svoje dijete iz straha da će jesti sa tobom. Drugi najveći grijeh u ovom hadisu spomenut jeste da čovjek ubije svoje dijete bojeći se da to dijete jesti će sa njim. Mi muslimani vjerujemo da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala taj koji daje nafaku, daje rizk. Jedno od Allahovih imena jeste Ar-Razzaq, obskrbitelj. Pogledajte, uzvišeni Allah daje obskrbu životinjama, kolika je planeta, a da ne daje svom robu koji uzvišom Allahu subhanahu wa ta'ala robuje. Pa jedan od najvećih grijeha da čovjek ubije svoje dijete bojeći se da to dijete jede zajedno sa njim. Pa je upitao Abdullah, a koji nakon toga treći? Kaže da počiniš blud sa ženom svoga komšije. Treći, znači grijeh kojeg Allah poslanik u ovom hadisu navodi, prvi da je širk pripisivanje sudruga Allahu subhanahu wa ta'ala, drugi da čovjek ubije svoje dijete bojeći se za nafaku, i treći je da čovjek počini blud sa ženom svoga komšije. Mi smo i govorit ćemo i govorili smo o odnosima prema komšiji, noćas ćemo ako Bog da najvjerojatnije započeti to poglavlje, vidjet ćemo da li ćemo ga uspjeti i završiti. U islamu odnos prema komšiji je znači nešto, ako bi mogli reći, sveto, znači odnos prema komšiji bez obzira bio musliman ili nemusliman. Imamo tri kategorije komšija, imamo komšija koji je rođak i komšija i musliman, imamo komšija koji je musliman i imamo komšiju koji je nemusliman. Svi oni imaju svoja prava. Pa čovjek koji je nemusliman, ali je komšija, ima pravo komšiluka. Imamo komšiju koji je komšija i rođak, pa znači imamo da nam je on komšija i rođak, imamo da je komšija i rođak i da je musliman. Tri prava kod jedne osobe. Pa je veoma bitno da čovjek pazi na svoje komšije. Vidjet ćemo hadise koji postiču na to i koji strogo zapriječuju da čovjek znači uznemirava svoje komšije. Pa ovdje je jedan od posebnih grijeha. U islamu je blud definitivno zabranjen, strogo zabranjen, ali je na posebnom mjestu grije da čovjek počini blud sa suprugom svoga komšije. Zato što njegov komšija očekuje da njegov komšija ga pomogne, da ga ne izda, da ga savjetuje, da mu bude tu pomoći, a on uradi ono što nikad nije očekivao, počini blud sa njegovom suprugom, pa je tu jedan u islamu od najvećih grijeha. Nakon toga, Imam Buharija citira argumente koji kazuju da je od sunneta i da je Božji poslanik prakticirao djecu staviti u, znači, u naruče, u krilo, iako je to bio jedan veliki velikan u svakom pogledu, bez imalo znači problema Allahov poslanik bi stavljao djecu, malehnu djecu, sebi u naruče, u krilo. Stoji od Aisha radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik uzeo u svoje krilo dijete, da mu potrlja nepce, pa ga je ono pomokrilo. Tada je on zatražio da mu donesu vode, pa je pomokreno mjesto na odjeći polio vodom. Znači, Imam Buharija nam citira ovdje hadis, pogledajte, iako hadis nosi mnoge koristi, ali je korista, Imam Buharija hoće da nam kaže, pogledajte, od praksije Božijih poslanika je bilo i tu da je znao uzeti malo dijete i da bi ga držao kod sebe u krilu, a nakon toga vidimo da Allah poslanik nije se naljutio, dijete je pomokrilo njegovu odjeću, pa čak islamski učenjaci kada govore o propisima mokraći, ovaj hadis konkretno citiraju, ali nas to sada ne interesuje, koliko nas interesuje to da je Božiji poslanik alejhi salatu vesselam između ostalog znači u svome životu nije imao problem nikakav da mu dodaju malo dijete, da mu on uzme datule znači i da ih malo sažvači, da stavi u usta,
pa i do te mjere da su djeca u to vrijeme nije bilo pempaski, pa su djeca znala i pomokriti se po odjeći Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam, on nije od toga pravio nikakvu ceremoniju. Zamislite danas da nekom je dadnemo dijete, pa da dijete tu umokri čovjeka, od toga bi se napravila velika ceremonija, ali Božji poslanik ništa, dajte samo vodi, posubi vodu po onome gdje je dijete pomokrilo i završena stvar. Pa je znači Imam Buharija nam citirao ovaj hadis kako bi dokazao da je to bila praksa Božjeg poslanika, alihi salatu wasalam. Nakon toga, Imam Buharija, rahmetullahi alihi, citira jedan hadis u jednom poglavlju, kaže poglavlje bab husnu el ahdi min el iman, sastavni dio imana je da čovjek pazi na tuđa prava, da pazi na ljude koji imaju kod njega određenu, hajde kažemo, određeni pravo kod tog insana. Kaže se, Aisha radijallahu ta'ala kaže, nisam bila ljubomorna ni na jednu ženu, kao što sam bila ljubomorna na Hatidžu. Kada sam slušala da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem spominje nju, a umrla je 3 godine prije nego što se on oženio sa mnom. Njegov gospodar naredio mu je da je obraduje dvorcem od dragulja u džennetu. Znao je zaklati ovcu i meso od ovci da podijeli njenim prijateljicama. Pogledajte Allahu poslanika alejhi salatu ve selam i njegov odnos prema njegovoj supruzi Hatidži koja je preselila. Allahu ekber. Allahu poslanik ne samo da je bio insan uzorit prema ljudima koji su živi. Hatidža radijallahu ta'ala, njegova prva žena, a Aisha kaže Allahu poslanik je imao toliko žena. Nisam bila ljubomorna ni na jednu ženu kao što sam bila ljubomorna na Hatidžu. Iako Hatidžu nisam vidjela nikako. Umrla je prije nego što se Božji poslanik oženio sa Aishom. Ali kaže, Allahu poslanik je spominjao po dobru. Allahu poslanik je znao zaklati ovcu i kaže, ovu ovcu podijelite Hatidžinim prijateljicama. Subhanallah il azim, šta mi možemo naučiti iz ovog hadisa? Koliko puta se nama dešava da nas kontaktiraju braća i sestre, problemi u braku, da ne govorimo o prevarama, o tučama, o netrepeljivosti i tako dalje. Pogledajte sunnet Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, njegov odnos prema njegovim suprugama, odnos njegovih supruga prema njemu. Allahu ekber, Allahu poslanik. Njegova supruga umrla, zakopana, prošlo 3 godine, ima druge žene, obaveze, on ne zaboravlja na njenu dobrotu. Čak u nekim hadisima je spominjao, ona mi je djecu, kaže, rodila, ona me je pomogla i imetkom kada me niko drugi nije pomagao. Ona mi je povjerovala u islam i moju poslanicu kada su me drugi odbijali. Nije ovaj Božji poslanik zaboravio vrijednost koju ima. Kod nas se desi, brat možda čini svojoj supruzi godinama dobročinstvo. Jednom pogriješi, nevelja. I obrnuto. Sestra bratu 10, 15, 20 godina čini dobro i kuha i odgaja djecu i rađa djecu i jednom pogriješi, nevelja. Pa čovjek treba da se ugleda u Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, pogledajte, i nakon smrti čuvao je, znači, hajde da kažemo, taj lijep odnos prema svojim suprugama. Nakon toga počinje Imam Buharija da citira hadise koji govori o jednom izuzetno lijepom i plemenitom svojstvu islamu, a to je, kaže se novo podpoglavlje, zasluga onoga koji izdržava siroće. Zasluga i nagrada u islamu onome ko se brine o sirotinji i ko se brine o ženama koje nemaju muževe, znači da li su to hudovice ili su to žene, znači u svakom slučaju, kažu islamski učenjaci, svaka žena koja nema nekoga ko će se o njoj brinuti. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Sehla ibn Sa'da, da je Allahu poslanik kazao, ja i skrbnik siročeta, ovako smo u džennetu. Pokazavši svojim, kaže, prstom i srednjim prstem. Ovdje, znači, prvenstveno, znači, poslije će nam Imam Buharija govoriti o brizi, ko brine o sirotinji i ko brine o hudovicama. U ovom hadisu se misli na jetima. Jetim je u islamu dijete kojim otac preseli prije nego što ono postane punoljetno. U islamu, znači, je jetim dijete čiji otac preseli, ne majka, već otac. Ako preseli mu otac prije nego što ono postane punoljetno, to se u islamu dijete smatra jetim. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ja i skrbnik, onaj koji se brini o jetimu, o siročetu, ali ovdje kad kažem siroče, misli se prvenstveno na jetima, bit ćemo, kaže, u džennetu ovaku.
Allahu poslanik alejhi salatu vesselam obećava veliku nagradu, obećava svoju blizinu na sudnjem danu insanu koji se brine o jetima. Zato blago onoj braći i sestrama koji brinu o jetimima. Imamo, hvala Allahu dželšanu, naše braći i sestara koji radi na tim projektima, pazi na jetime, traži ko će pomoći jetima i tako dalje. U svakom slučaju, pogledajte kada je završio rat u Bosni, da su naša braća iz arapskog svijeta, znajući da je mnogo ljudi poginulo u Bosni, godinama i danas dan šalju novac jetimima u Bosni. Jer su to ljudi koji su svjesni veličine i nagradi da čovjek podigne nekog jetima. Jetim dijete nema ko da se o njemu brini, pa neko od muslimana preuzme na sebe brigu o tom jetimu. Iako kažu islamski učenjaci, ovdje kada se kaže briga, ne misli se samo materijalno, što nerijetko biva razlogom da ljudi tako shvati, bitno je da je timu dadim 100 maraka mjesečno i to je to. Ne, to je mnogo širi, da čovjek brine o njemu ako može i da, u odgojnom smislu možda mnogo bitnije nego u materijalnom smislu, pogotovo danas u vremenu izazova. Pa brinuti o jetimu i materijalno, ali i odgojno. Ne samo da tom djetetu dadimo evo ti pare, evo ti pare, evo ti pare, pa ga možda te pare pokvari. Pa je veoma bitno ovaj hadis ispravno shvatiti onda kada insan može. Ako mi imamo, kao što znam da ima slučajeva, da naša braća šalju novac da ljudi finansiraju jetime u Palestini. Ako je to negdje daleko, elhamdulillah, mi pošaljemo ono što možemo. Ili negdje u Africi i tako dalje. Ali ako finansiramo nekog jetima u našoj blizini, onda ako možemo ikako da učestvujemo u odgoju tog djeteta, to je itekako dobro i bitno. Nakon toga, novo podpoglavlje, kaže Imam Buhari, o onome koji se brine o hudovici, i drugo poglavlje, znači isti hadis, o onome ko se brine o siromahu. Dva poglavlja sa istim hadisom. Kaže se u hadisu da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, onaj koji se brine o hudovici i onaj koji se brine o siromahu jeste kao borac, muđahid na Allahom putu, ili kao onaj koji danju posti, a noću provodi u ibadetu i noćnu namazu. Allahu ekber. Ako u islamu postoji hadis koji ukazuje kako je islam lijep i savršen, onda je to ovaj hadis. Iako je, alhamdulillah, stotine drugih hadisa. Pogledajte kako je islam društvena vjera. Vidjeli smo malo prije kakve se nagrade obećavaju onima koji brinu o jetimima. Zato što su jetimi jedna kategorija društva kojoj je potreban nadzor i pomoć. Ako se grupa od 10, 15, 20 jetima u jednom gradu pusti, niko ih ne odgaja, niko ih ne finansira, to će veoma lako postati kriminalci, lopovi, jer niko ih ne finansira, morat će ih krasti i tako dalje. Pa islam ljude podstiče da brinu o toj djeci. Isto tako, dvije ugrožene kategorije u jednom društvu jesu žene, hudovice, žene koji nemaju muževa i siromasi. Siromasi. Pogledajte, kazao jedan islamski učenjak, onaj insan koji ne može da ide u borbu i onaj insan koji ne može da posti danju i da klanja noću, neka radi po ovom hadisu. Allahu ekber. Ako insan ne može da li fizički, da li materijalno, da ode da se bori na Allahovom putu. Ako ne može da posti danju, da klanja noću, to sve može nadomjestiti ovim hadisom. Opet ponavljamo, da neko se ne bi zbunio, mi se nalazimo i komentarišimo hadise imama Buharije, kaže, rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, od Ebu Hurire se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao, onaj koji vodi brigu o hudovici i siromahu jeste kao borac na Allahovom putu, ili kao onaj koji danju posti, a noć provodi u ibadetu. Znači, primjer insana koji se brine o hudovici, ženi koja nema nekoga ko će obezbijeti egzistenciju, ili onome ko se brine o siromasima. U islamu su siromasi one osobe koji nemaju dovoljno sredstava da bi živjeli prosječnim središnjim životom onako kako žive ljudi u njihovom društvu. To su siromasi u društvu. Pa onaj insan koji se brine. Pazite, ovdje čak nije rečeno da insan mora on lično. Insan, ovdje je došlo esai alel armele. Nije rečeno onaj koji finansira. Ne, onaj koji se brine.
Pa insan kada možda zna da ima neka sestra koja nema egzistenciju riješenu, on kada kontaktira neke ljude, pa oni sakupi taj novac i on inšallah potpada pod ovaj hadis. Pa nekada ne moramo biti direktno mi ti koji ćemo platiti. Koliko hvala Allahu ima naše braće i sestara koji su aktivni, gdje god se vidi neka potreba, oni su ti koji organiziraju ljude i nadamo se da i oni potpadaju pod ove hadise. Jer se oni trude da se tim sestrama i toj braći koji su siromasi i ljudi nemaju novca za liječenje, oni su ti koji prikupljaju. Subhanallah il-azim, nagrada, on je kao muđahid na Allahovom putu. Mi smo sinoć o tome govorili. Jedno od najboljih dijela u islamu jeste da čovjek bude spreman da radi Allaha subhanahu wa ta'ala uzizanje njegove riječi, uzizanje islama dadne svoj život. Muđahid na Allahovom putu. Jedno od najboljih dijela u islamu da čovjek bude spreman dati svoj život na Allahovom putu. Čovjek koji brine o dvije kategorije, brine o hudovicama, ženama koje nemaju obezbijeđenu egzistenciju i ko brine o sirotinji i o bijedi, ta je, kaže, na stepenu onoga ko se bori na Allahovom putu ili na stepenu insana koji po danu posti i najveće klanja noćni namaz. Ima li veći stepen? Ili na stepenu muđahida, ili na stepenu insana koji po danu klanja, po danju posti, a najveće klanja noćni namaz. Pa je ovo jedan veliki, veliki hadis putem kojeg čovjek može da postigne velike nagrade u islamu, a s druge strane ovo nam ukazuje koliko je islam društvena vjera, koliko pazi na te određene kategorije u društvu koje su zapostavljene. U islamu jedan od temelja islama jeste zekijat. Prvenstveno zekijat, innama sadaqatu lil fuqara'i wal mesakin, sadaka zekijat se prvenstveno daje bijedi i sirotinji. Imaju još ostale kategorije, ali pogledajte kako je islam društvena vjera. Da pazi na bijedu, da pazi na sirotinju, da pazi na žene koje nemaju mogućnost da zarade sebi i obezbijede sebi egzistenciju. Nakon toga, i time ćemo, ako Bog da, iako sam ja noćas planirao, da počnemo i govoriti o pravima komšije, ali zaista, znači, opet idemo sporije nego što smo planirali. Završit ćemo ovo pod poglavlje nekoliko hadisa koji govori milost prema ljudima i životinjama. Milost prema ljudima i životinjama. Mi smo spomenuli nekoliko argumenata koji su indirektno govorili na tu temu, ali u ovom hadisu, znači u ovom podpoglavlju, Imam Buharija nam želi da citira nekoliko argumenata koji ukazuju da islam preporučuje da muslimani jedni među drugima budu milostivi i isto tako islam preporučuje da insan bude milostiv prema životinjama. Ja sam o tome više puta kroz predavanja govorio, mi sada dođemo, znači, da li u Evropu, da li negdje, pa ljudi izmišljaju neke zakone o zaštiti životinja, nema, znači, nema bolje da neko nešto može ponuditi za životinje od onoga što im nudi islam, od pažnje i respekta. Pa ćemo vidjeti neke hadise koji govori na tu temu. Kaže se u hadisu Malik ibn Huvairitha, to je poznati hadis u kojem je Allahov poslanik izrekao onaj velikonu formulu za namaz, klanjajte onako kao što ste vidjeli da ja klanjam. Ovaj hadis prenosi Malik ibn Huvairith od Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže Malik ibn Huvairith, kao mladić, odnosno kao grupa mladića, približno istih godina došli smo vjerovjesniku sallallahu alejhi ve selleme i kod njega ostali 20 noći. Pa je pomislivši da smo poželjeli svoje najbliže, upitao koga smo sve od svojih ukućana ostavili, te smo mu mi to ispričali. Pogledajte, kaže Malik ibn Huvairith, bilo je nas, znači, skupina mladića, došli smo kod Božijeg poslanika i proboravili kod njega 20 dana. Došli su da ih Božji poslanik poduči i da ih Božji poslanik odgaja. Kaže, pa kada je on primijetio, pogledajte tog pedagoga, pogledajte tog odgajatelja, kada je on primijetio da smo poželjeli, kaže, oni ljude koji smo ostavili iz svoje poroci, pitao nas je koga ste ostavili, koga imaš u kući, koga imaš u rodbini, kaže, nakon toga Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada smo mu ispričali, bio je nježan, milostiv, pa nam je rekao, vratite se svojim ukućanima, poučavajte islamu, naređujte im ono što je za njih dobro, klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Kada nastupi vrijeme namaza, neka jedan od vas prouči ezan i neka najstariji bude među vama imam.
Ovdje poenta ovog hadisa jeste milost i rahmet Božijeg poslanika prema tim mladincima koji su došli kod njega i kod njega odsjeli 20 dana. Odsjeli su da i Božji poslanik poduči, ali on primijetio, zato što je bio milostiv, zato što je bio, znači, razumljiv, primijetio je da su oni poželjali 20 dana odsutni od kuće, pa je Božji poslanik okupio, pa je s njima razgovarao, ko je koga ostavio kod kuće. Nakon toga Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: vratite se svojim porodicama, poučavajte ih. Sad ste naučili, za 20 dana ste naučili mnogo toga, poučavajte islamu, naređujte im ono što im je korisno, klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Ovo je jedan od najsveobuhvatnijih hadisa u poglavlju namaza. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Vi ste 20 dana imali priliku da gledate kako ja klanjam. Evo vam jedno veliko pravilo, jedna velika formula. Klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Pa kaže Allah poslanik: kada nastupi vrijeme ezana, neka jedan od vas prouči ezan, a neka najstariji vam bude imam. Nakon toga, onaj poznati hadis od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu: dok je jedan čovjek bio na putu, obuzele ga je jaka žeđ, pa je pronašao bunar, spustio se njega i napio se. Zatim je izašao i zatekao psa kako dašće i od žeđi liže zemlju. Čovjek je pomislio: ovaj je pas ožednio kao što sam i ja bio, pa se spustio bunar, napunio svoju mestvu, svoju papuću vodom, uhvatio je ustima i napojio psa, pa ga je Allah pohvalio i oprostio mu grijehe. Allahu poslaniče, upitali su: zar ćemo i za životinje imati nagradu? Za sve živo što ima džigericu ima i nagrada, odgovorio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Ovaj hadis smo dosta puta citirali kroz naša predavanja, bilježi ga imam Buharija, od Ebu Huriri radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik pripovijedao kako je čovjek išao kroz pustinju, ožednio je, pa je naišao na bunar, sišao, napio se vodi, kada je izišao, sreo je, vidio je psa koji liže zemlju, daće koliko je bio žedan. Pa je se sjetio čovjek koliko je on bio žedan, pa je sišao, skinuo je svoju kožnu cipelu, mestvu, pa je zagrabio vode, zakačio je u usta i izišao ponovo iz bunara i napojio tog psa, pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala insanu oprostio zbog toga. Pa su ashabi u jednu ruku malo ono, pogotovo Arapi i danas dan oni imaju, znači kada se kaže pas, jednostavno ono baš imaju neku averziju od psa. Pa kažu Allahu poslaniće, zar i za životinje mi imamo nagradu ako prema njima činimo dobročinstvo? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu selam: za sve živo što ima džigeru, znači sve što je živo, što ima život, ima potrebu, treba mu voda, treba ga nahraniti, ako mu vi učinite dobročinstvo, imat ćete za to nagradu. Pa je ovo jedan sveobuhvatan hadis prema svemu, prema svemu što je živo, bez obzira da li to bila životinja, da li to bio insan, znači ako čovjek učini neki vid dobročinstva prema tome što je živo, bit će nagrađen kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga 6011. hadis od Nu'mana ibn Bešira radijallahu ta'ala se prenosi od onog Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao: vjernike ćeš u njihovoj međusobnoj samilosti, ljubavi i suosjećanju vidjeti da su kao jedno tijelo. Kada oboli jedan njegov organ, cijelo tijelo obuzima nesanica i groznica. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam navodi primjer vjernika, jer smo rekli da je ovo poglavlje međusobna milost i prema ljudima, a isto tako milost i rahmet prema životinjama. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: vjernici u svojoj međusobnoj ljubavi i samilosti, oni su, kaže, kao jedno tijelo. Jedno tijelo, kada se jedan organ tijela oboli, ostali dijelovi tijela se odazivaju nesanicom i temperaturom. Vi nekada vidite, čovjek ima problem, boli ga nokat. Urasta mu nokat u tijelo, a možda temperatura na glavi. Upala i temperatura na glavi. Pa se glava solidariši sa nogom. Pa Božji poslanik alejhi salatu vesselam navodi da su tako mu'mini u primjeru svoje solidarnosti, međusobne ljubavi. Ako se desi da jednog muslimana zadesi nedaća, svi ostali se suosjećaju sa tim muslimanima koji je zadesila nedaća. Pa je ovo primjer, znači jedan izuzetno lijep primjer gdje Allah poslanik alejhi salatu vesselam navodi kako muslimani međusobno treba da se potpomažu.
Nakon toga hadis od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao nema muslimana koji posadi voćku ili sadicu pa njen plod okusi čovjek ili životinja a da mu to neće biti sadaka. Opet ovaj hadis, znači pronicljivost imama Buharije, kako je imam Buharija citirao ovaj hadis u poglavlju samilosti i dobročinstva prema i ljudima i životinjama, pa kaže Allahu poslanik, nema niti jednog muslimana koji posadi neku voćku, pa njen plod okusi neki čovjek ili životinja, a da mu to neće biti sadaka. Zato je bilo, zaista i danas to navodi Muderis Efendija na hudbi, prijašnji naši, znači djedovi su se natjecali kada idu negdje krošumu ili pored puta da zasade neku voćku, da okaleme voćku, pa znajući ovi hadise, radeći praktično po ovim hadisima, sve što bude jelo plodove te voćke, bio to insan ili životinja, insan će za to imati nagradu. Čak je došlo u nekim hadisima da Allahu poslanik spomenu, i ako bi se desilo da neko ukrade sa te voćke, opet se to upisuje ko sadaka. Pa ptice kada dolaze na drvo i jedu da li jabuku, da li krušku, da li grožđe, ili naiđe čovjek pa se zahladi pa uzme, sve to se kod uzvišnog Allah subhanahu wa ta'ala piše sadaka. I na kraju opet Imam Buharija citira ponovo onaj, hajde da kažemo, sveobuhvatni hadis i time ćemo ako Bog da izvršiti večerašnje predavanje, iako smo imali u planu da obradimo mnogo više stvari, ali ako Bog da staćemo kod poglavlja pažnja prema komšijama, u svakom slučaju od Džarira ibn Abdullaha prenosi on od Božijeg poslanika da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao men la jerham la jurham, onaj ko ne bude samilostan prema drugima, neće se niti prema njemu biti milostivo i samilosno. Ovaj hadis smo mi već prokomentarisali, jedan opći hadis koji nas poziva u svakom pogledu da budemo milostivi kako prema ljudima, kako prema životinjama, kako prema starijim, kako prema mlađim, jedno veliko generalno islamsko pravilo, onaj ko ne bude milostiv, neće se ni prema njemu biti milostiv. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učiti na putu istine, da nas poduči korisnom zanju i na kraju subhaneke Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.